Gospodine Ljubičanoviću, kakve bi bile pravne posledice izmena Ustava 16. januara? Posledice izmena Ustava koje su predviđene ovim aktom o promeni Ustava bile bi takve da bi se u suštini narušio tradicionalni koncept podele vlasti. Šta to znači? To znači da bi izostala suštinski kontrola nosioca suvereniteta nad nosiocima sudijske, odnosno tužilačke funkcije. Šta više, došlo bi do izdvajanja čak i tužilačke funkcije u jednu posebnu granu vlasti bez mogućnosti da narodni predstavnici mogu kontrolisati njihovu vlast. Šta to znači u praktičnoj primjeni za građane? To znači da njihova prava i ostvarivanje njihovih prava pred sudovima u kojima učestvuju sudije i tužioci neće više moći da budu vršeni u ime naroda, već će zapravo biti vršeni u ime nekakvih imaginarnih organa koji biraju ove nosioce funkcija. Šta biste poručili građanima Srbije? Izričito glasati protiv ovako predloženih izmena Ustava. Hvala vam, gospodine Ljubičanoviću. Hvala vama.